Policija BH entiteta Republika Srpska u Višegradu je održala pokaznu taktičku vježbu kojoj su prisustovali čelnici MUP-a. Organizovana je na dan kada Bošnjaci iz Višegrada obilježavaju godišnjicu žive lomače jednog od najbrutalnijih ratnih zločina iz proteklog rata, kako je utvrdio sud u Hagu. Srpske snage su zaključale 70-ak civila u kuću, zapalili je, ubacili bombu, a onda pucali na one koji su pokušali pobjeći. Dan danas se traga za posmrtnim ostacima. Niti ima bilo kakve indicije, informacije gdje su se mogle skloniti te posmrtni ostaci. I policijske aktivnosti u Zvorniku su uznemirile Bošnjake. Iz te policijske uprave su za narednu sedmicu zakazale saslušanje direktora Memorijalnog centra Srebrenica Emira Suljagića, kojeg sumnjiče za ugrožavanje sigurnosti, a koji im je jučer odbio dati iskaz bez prisustva advokata. Ja ću uvijek biti stanje da nađem dvojicu, petoricu, 100 advokata, ako treba iz Sarajeva, da dovedemo ovdje u Zvornik. Nije nikakva frka. Problem je u građanima, nesrbima, koji ovdje nemaju nikakvu pravnu zaštitu, koji ovdje nemaju pravnu zaštitu koja se za građane svih drugih nacionalnosti podrazumijeva. Oni hodaju bolan gore, ganjaju ljude koji rade za mene, uručuju im pozive na ulici. Je li neko normalan ovdje? Udruženje žrtava i svedoka genocida iz Bosne i Hercegovine zatražilo je od glavnog tužioca Haškog tribunala Serža Bramerca da obavijesti UN, Evropsku uniju i Vijeće za implementaciju mira, da policija i tužilaštvo BH entiteta Republika Srpska vrši progon žrtava, svjedoka, povratnika i boraca za istinu i pravdu. Molimo vas da poduzmete što je u vašoj moći da se obavijesti svjetska zajednica i da se zaustavi najsramnija epizoda koja pogađa savremeni svijet, da zločinci i negatori progone one koji govore istinu. Ističu da je policija RS-a pravni nasljednik policije koja je presudama međunarodnih sudova označena kao odgovorna za ratne zločine. Predstavnici Bošnjaka u entitetu Republika Srpska traže od međunarodne zajednice da uvede nadzor nad policijom RS-a. Iz OHR-a i EUFOR-a još nisu komentarisali te zahtjeve. Potpredsjednik BH entiteta Republika Srpska Ćamil Duraković smatra da će međunarodna zajednica reagovati jer je svjesna moguće eskalacije. Ja ne vidim drugo rješenje u ovom momentu osim to. Dakle, međunarodna zajednica je zaista na potezu ili ne daj Bože, ući ćemo u fazu iz koje neće biti nazad. Predstavnici Bošnjaka u RS-u ranije su predlagali da snage EUFOR-a budu raspoređene širom tog BH entiteta. Smatraju da će, u suprotnom, policija RS-a nastaviti s demonstracijom sile, što je, kažu, intenzivirano nakon usvajanja UN-ove rezolucije o genocidu u Srebrenici. Emir Skenderagić, Al Jazeera, Sarajevo.